Mi smo kao bošnjački pokret donijeli odluku da zajedno sa naučnicima iz oblasti istorije i književnosti organizujemo jednu konferenciju, jednu seriju naučnih simpozija posvećeni ulogi genocida, pogotovo s aspekta idejnih i političkih pretpostavki kontinuirani genocid nad Bošnjacima u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Crnoj Gori i Kosovu. Historičari su zabilježili od 1662. godine u vrijeme Velikog Bečkog rata do 1699. kao prvi genocid nad Bošnjacima i protjerivanje sa prostora Mađarske, Slavonije, Like, Bokokotorske, do posljednjeg genocida počinjenog u agresiji na Bosnu i Hercegovinu u periodu od 1992. do 1995. kada je ubijeno preko 70.000 Bošnjaka, preko 50.000 Bošnjakinja silovano, a preko 1.000.000 Bošnjaka protjerano iz svojih domova i raseljeno, nažalost, širom zemaljske kugle.